Sa preko 1300 novo obolelih i približno 500 umrlih žena, rak grlića materice drugi je vodeći uzrok obolevanja i četvrti uzrok umiranja od kancera među ženskom populacijom u našoj zemlji. Ta brojka na teritoriji Moravičkog okruga iznosi 50 obolelih i polovina preminulih. Ono što su na konferenciji za novinare doktori upozorili jeste da jedan pregled može da otkrije ovu bolest i dovede do izlečenja. Po 12. put obeležavamo Evropsku nedelju prevencije karcinoma grlića materice. Ona je vrlo značajna nedelja u kalendaru zdravlja i tokom ove nedelje u svim zdravstvenim ustanovama, pre svega u službama za zdravstvenu zaštitu žena, intenziviraju se preventivne aktivnosti u smislu pozivanja žena da dođu na preventivne preglede karcinoma grlića materice, jer samo prevencijom možemo sprečiti i oboljevanje i smrtnost od karcinoma grlića materice. Karcinom grlića materice se razvija jako sporo. Potrebno je preko 10 godina da se razvije i zbog toga su bitni redovni ginekološki pregledi da bolest otkrijemo u tom premalignom stadijumu i ranom stadijumu kada je ona izlečiva. Inače, ona se jedino može otkriti ginekološkim pregledom, jer ova bolest u ovom periodu, kada nije u razvijenoj formi, ne daje nikakve simptome ili su to nespecifični simptomi. Evropska nedelja prevencije raka grlića materice je dobar povod za skretanje pažnje na prevenciju ove opake bolesti u vidu vakcine koja štiti organizam od humanog papiloma virusa, koji je ujedno i uzročnik raka grlića materice. Obzirom da se radi o virusu, svet, odnosno naučnici, su se dali u potragu za najefikasnijom merom prevencije kad su u pitanju infektivne bolesti, bolesti koje uzrokuju virusi ili bakterije, a to su svakako vakcine. I od 2005. odnosno 2006. godine u našoj zemlji su registrovane dve vakcine, jedna dvovalentna i jedna četvorovalentna vakcina koje mogu da se daju, odnosno zvanično mogu da se aplikuju kod nas u našoj zemlji. Redovni i bezbolni Papa Nikolau pregledi imaju za cilj da promene koje se jave registruju vrlo rano pre nego što do kancera dođe, tako da se mogu lako ukloniti i bez trajnih posljedica. Proces traje vrlo kratko. Ovaj virus se prenosi seksualnim putem. Simptomi ove bolesti su kontaktno krvarenje, znači krvarenje nakon odnosa, intermenstrualno krvarenje, sekret neuobičajen i bolovi u genitalnom području. Kako sprečiti rak grlića materice? Samo redovnim, bezbolnim ginekološkim pregledom, kada se uzima bris sa grlića i njegovim daljim analizom pod mikroskopom na prisustvo abnormalnih ćelija, možemo reći da li je taj test pozitivan ili negativan. Obeležavanje Evropske nedelje prevencije protiv raka grlića materice ujedno i poziv svim ženama starosti od 25 do 60 godina da zakažu termin kod svog izabranog ginekologa i urade test kako ne bi došlo do pojave ove opake bolesti. Test je, dodali su, dovoljno uraditi jednom godišnje.